يا لا قومي من نفوس عانقت درب السفال روجت للموت سرا بين أحراش الضلال. حور العين تناديني فدعيني أمه دعيني لا تبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني أمه طريقي قد وضحا والقلب يسير به فرحا حرب وجهاد متقد ودم بالعزة قد نضحا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وينفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Slava i zahvala pripadaju uzvišenom Allahu tebareke ve teala, a salavat i selam donosimo na posljednjeg Allahovog poslanika, najodabranijeg roba, našega uzora i miljenika do sudnjega dana, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. A zatim, draga moja braćo i cijenjene sestre, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala, gospodar nebesa i zemlje i onoga što je između njih, daje svojim robovima na ovome svijetu neizmjerne blagodati. Te blagodati koje nam je Allah tebareke ve teala dao, čovjek i vjernik mora da zahvaljuje na njima. I kada bi stali i nabrajali te blagodati od uzvišenog Allaha tebareke ve teala, ne bi ih mogli nabrojati. Kada bi se zahvaljivali samo na jednoj blagodati, ne bi se mogli zahvaliti. Zato Allah kaže: وَإِنْ تَعُدُّ نِعْمَةَ اللَّهِ. A kada bi nabrajali blagodati koje vam Allah daje, لَا تُحْصُوهَا, ne bi ih nikad mogli nabrojati. Od Allahovih blagodati, draga moja braćo, jeste da nam šalje i učene ljude, one koji pozivaju ka Kur'anu, ka sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I Allah nam je podario da večeras ugostimo našeg dragog brata Daju Efendiju, profesora Hajrudina Ahmetovića. Naš dragi brat je svršenik Islamskog univerziteta u gradu u kojem je preselio Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Učio je od najboljih učenjaka današnjice i napajao se znanjem sa najboljeg izvora, i tako će ostati do sudnjega dana. Školu je završio 2007. godine, posle toga se vraća u Bosni i radi kao daje i misionar, pozivajući ljude ka Allahu, ka Kur'anu, ka sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Tema večerašnjeg predavanja, draga moja braćo, jeste veoma zanimljiva tema koja nosi naziv Vrtovi zaljubljenih. Onaj koji voli, onaj koji je zaljubljen, on zna šta znači ljubav. On zna da osobu koju voli još na ovom svijetu, kada je daleko od njega, žudi da se sretne sa njom. Kada nije tu, on je pominje. Kada ta osoba uradi nešto što ne voli, on joj oprosti.
A vjernik i musliman, draga moja braćo, najveću ljubav treba da gaji prema uzvišenom Allahu tebareke ve teala i prema poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Zato kaže Allah subhanahu ve teala u Kur'anu: "Yuhibbuhum ve yuhibbunahu." Allah je taj koji vas voli, a i vi volite Allaha. Wa min al-ajib, draga moja braćo, i od najčudnijih stvari jeste da Allah voli robove svoje, wa huwa ghaniyun anhum, a on je neovisan od njih. Wa hum fuqara'u ilayhi, a oni su potrebni Allah te bareke ve taala. Allah vas voli, wa la ya'tamidu alaykum, ne tražeći od vas ništa, ne oslanjajući se na vas, a vi ste u potrebi da se oslonite na Allaha te bareke ve taala. Allah vas voli, wala yatlubu minkum shay, ne traži od vas ništa na ovom svijetu, a vi tražite sve od Allaha te bareke ve taala. I zato, draga moja braćo, nije čudno, kao što je rekao imam Ibn Qayyim al-Jauzi, laysa min mustaghrabin, nije čudno da mi volimo Allaha te bareke ve taala. Jer onaj koji nije cijenjen na ovoj zemlji, on voli onoga koji je cijenjen. Onaj koji je siroma, voli onoga koji je bogat. Zato nas je Allah tebareke ve teala stvorio u utrobama naših majki, pa nas izveo, njemu hvala. I zato moramo da volimo koga? Allaha tebareke ve teala. Pa nam je dao uputu, posle toga Kur'an i sunet poslanika sallallahu alejhi ve selleme, i kaže Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu, koji ostaje uputa i spas ljudima do sudnjeg dana, i mi se napajamo sa tog izvora: kitabun anzalnahu ilayk, Kur'an je knjiga koju je Allah dao i objavio je, spustio je poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, li tukhrijan nas, ne bi li izbavio ove ljude, mase ljudi, min al-ghulumati, iz tame dunjaluka i tjeskobe, u prostranstvo ahireta. Zato, draga moja braćo, da ne bi dužio, ovaj skup večeras ćemo početi sa riječima uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, i molimo našeg dragog brata Abdul Melika da izađe i da nam prouči nešto od ajeta iz Allahove tebareke ve taala knjige. Pa ga molimo da nam se. Bismillahirrahmanirrahim. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى وهل أتاك حديث موسى إذ
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى اذهب إلى فرعون إنه طغى قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيلا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى I mi molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da mu olakša da nauči Kur'an na pamet, da ga nosi u svojim prsima sve do dana susreta sa uzvišenim Allahom tebareke wa ta'ala. A sada, draga moja braćo, će nam se obratiti naš profesor Hajrudin Ahmetović, pa ga molimo da nam se obrati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين سوى الله بريبدا سما الله سبحانه وتعالى onome koji je ljubav učinio jednim od motiva i sredstava postizanja željenog. Neka je sva hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, onome koji je pokornost i poniznost njemu učinio dokazom istinske ljubavi prema njemu i njegovom dinu. Iz te ljubavi, i zbog te ljubavi stvorena su nebesa i zemlja. Na toj ljubavi stvorena su stvorenja. U njima je urođeno da istinski i iskreno vole. I samo s tom ljubavi postiže se lijep život. Samo sa iskrenom ljubavi postiže se slast imana. Svjedočim da nema drugog istinskog Boga, dostojnog obožavanja, osim Allaha subhanahu wa ta'ala. Samo njemu potvrđujem stvaranje, vladanje i održavanje svega postojećeg. Samo njemu potvrđujem dostojanstvo da se jedini on, niko drugi mimo njega, obožava. Priznajem njegove blagodati i na njima mu se zahvaljujem. Sa svojim grijesima i lošim dijelima, zlim dijelima pribjegavam samo njemu i samo njega molim za oprost
i milost. Svjedočim da nema drugog poslanika i miljenika nakon Muhammeda alihi salatu wasalam. On je Allahov rob i Allahov poslanik. Neka je Allahov salavat i selam na njega, na njegovu časnu porodicu i sve ashabe i one koji ga slijede do sudnjega dana. Draga braćo, poštovane i cijenjene sestre, osobina ljubavi, osobina je koja mora krasiti svakog vjernika i svaku vjernicu. Jer sa ljubavi hrani se naša srca, napajaju naše duše. Samo u istinskoj ljubavi oko nalazi svoju slast. Iskrena ljubav je nur, svjetlo koje ne bude posjedovao kod sebe, koje ne doživi u svome životu, taj će tumarati tminama zabluda. Iskrena ljubav je lijek koje ne bude imao pri sebi, taj će obolijevati od svake bolesti. Samo u iskrenoj, istinskoj ljubavi je pravi život, koji ne bude doživljavao, postizao, iskazivao i dokazivao, taj će biti od skupine mrtvaca. Večeras govorim uz Allahovu dozvolu o bašćama, vrtovima zaljubljenih. Kakve su to bašće? I kakva je to ljubav? Kada je sve zaljubljene sastavila na jednoj osnovi i usmjerila ka jednom cilju. To je iskrena ljubav zbog koje se žudi i pati. To je iskrena ljubav za kojom oko jedino plače. To je iskrena ljubav o kojoj se uho nikada ne može zasititi govorom o njoj. To je iskrena ljubav o kojoj jezik ne prestaje da zbori. Međutim, ko se na takav način, spomenuti način, voli? Za kim se to pati i žudi? Za kim to oko plače? Ko se to neprestano spominje? I o kome se to neprestano sluša? Srce ne pati za svakim voljenim. Oko ne plače za svakim odsutnim. Jezik i uho ne pokreću se radi svakog željenog. U istinu, srce pati i žudi samo za Allahom i Allahovim poslanikom Muhammedom alejhi salatu vesselam. Oko istinski plače samo kada se prisjeti u samoći svoga gospodara i svoga miljenika Muhammeda Mustafa alejhi salatu vesselam. Jezik biva vlažan i stalno u pokretu samo kod zikra, kod spominjanja Allaha dželle ve ala i donošenja salavata i salama na Muhammeda alihi salatu wasalam. Uho se nikada ne može zasititi, iskrenog vjernika, uho nikada se ne može zasititi slušanja Allahu subhanahu wa ta'ala ajeta, riječi i riječi njegovog poslanika Muhammeda alihi salatu wasalam. Ogromna je razlika između onih koji žude samo za Allahovom ljubavi i onih koji priželjkuju da steknu ljubav drugih stvorenja. Ogromna je razlika između onih koji plaču kada slušaju Allahove riječi i riječi njegovog poslanika alihi salatu wasalam i onih koji slušaju i plaču kada slušaju riječi svoga ašike i svoje ašike. Večeras ne govorimo o skupini ljudi koji svoje vrijeme provode kako bi ostvarili, pokazali i dokazali koliko vole drugi, koliko žude za imetkom, za dunjalukom, za lijepom ženom, za lijepim mužem i slično. Kako kažu, kullu mahbubin silallahi saraf, wa humumun wa gumumun wa asaf. Svaki voljeni mimo Allaha, svako ko se voli kao Allah, u tome je raskoš, luksuz. Da se neko voli kao Allah, to je luksuz koji čovjek sebi ne smije dozvoliti. Raskoš koji vodi do briga, do tuga, do žalosti. Na kraju će žaliti. Jer je Allah dželle veala rekao prejasno u suri Zuhruf: "El ehillau yawma idin ba'duhum li ba'din adu illa al-muttaqin." Prisni prijatelji, oni koji su se i voljeli na dunjalu, ako se ne budu voljeli radi Allaha dželle veala, sutra će postati jedni drugima okorjeli neprijatelji. Zato večeras uz Allahu subhanahu wa ta'ala dozvolu govorimo o iskrenoj ljubavi onih
koji su se odazvali riječima La ilaha illallah Muhammedun Rasulullah. Večeras govorimo o iskrenoj ljubavi onih koji su se odazvali riječima Hayya al-salah, Hayya al-falah. Govorimo o iskrenoj ljubavi onih koji su sve svoje založili da iskreno vole i da dokažu svoju ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala i njegovom poslaniku Muhammedu alihi salatu wasalam. Večeras govorimo uz Allahovu dozvolu o onima koji su ostali ustrajni i postojani kada je zatraženo od njih da dokažu svoju ljubav. Kada je Allah jalla vala objavio kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabiuni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Reci im o Muhammede, ako tvrdite da Allaha volite, onda mene slijedite, pa će i Allah vas zavoljeti i grijehe vam oprostiti, a doista je Allah subhanahu wa ta'ala onaj koji mnogo prašta i koji je milostiv. Kada se čuju ove riječi, mnogi ustuknu, zastanu, vraćaju se nazad, mnogi, svi izuzev iskrenih sljedbenika Muhammeda Mustafa alihi salatu wasalam, oni nastavljaju da postojano kroče ka Allahu jalla wa'ala i njegovom zadovoljstvu. Kod iskrenih sljedbenika Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, stablo ljubavi duboko je usađeno u njihovim srcima i njihovim prsima. To stablo se zaljeva vodom ihlasa iskrenosti i mutabeom slijedjenja Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, pa iz tog stabla ljubavi izrastaju mnogobrojni, raznovrsni, prelijepi plodovi koji dostižu do sidretul munteha. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. Njemu ka Allahu subhanahu wa ta'ala izdižu se lijepe riječi i dobra djela se podižu. Ovom prilikom večeras uz Allahu dozvolu spominjem nekoliko primjera i pokazatelja iskrene ljubavi prema Allahu i Allahovom poslaniku alihi salatu wasalam. Spominjem neke od osjećaja i doživljaja prvih generacija iz njihove ljubavi prema Allahu i Allahovom poslaniku alihi salatu wasalam, neke od koristi i plodova njihove iskrene ljubavi koju su osjetili još na dunjaluku, zavirili su, boravili su u tim bašćama zaljubljenih, u tim vrtovima zaljubljenih, pa ako Bog da uz Allahu dozvolu živjet će i u džennetskim bašćama. Draga moja braćo, plemente i cijene sestre, postoje pokazatelji iskrene ljubavi i ukoliko se čovjek, vjernik, vjernica opišu tim osobinama, budu kod sebe imali te pokazatelje i steći će epitet onoga koji iskreno voli, svejedno radilo se o Allahu, Allahovom dinu ili Allahovom poslaniku alihi salatu wasalam. Pa ta osoba putem tih jasnih pokazatelja dokazuje svoju iskrenu ljubav prema Allahu i Allahovom poslaniku i ta osoba kroči tim bašćama, vrtovima, zaljubljenih, prelazi iz jedne bašće u drugu, iz jedne bašće u drugu, dok se ne susretne sa svojim gospodarom. Pa uz Allahovu dozvolu krenimo da spominjemo te pokazatelje iskrene ljubavi i nemojmo da samo onako slušamo i gledamo ko je od nas ostvario taj pokazatelj kod sebe, gledamo druge, a nimalo ne analiziramo svoje stanje. Kada slušamo slične riječi iz Allahove knjige i sunneta Allahovog poslanika alihi salatu sam, prvo sebe tražimo u njima. Krenimo da spominjemo te pokazatelje, krenimo da spominjemo te bašće, da zavirimo jedno po jedno, da prelazimo uz Allahovu dozvolu večeras riječima, ali inša Allahu ta'ala sutra dijelima, da prelazimo iz jedne u drugu. Jedna od bašti zaljubljenih, od vrtova zaljubljenih, jedan od pokazatelja iskrene ljubavi prema Allahu i Allahovom poslaniku jeste da čovjek vjernik, vjernica, najviše vole Allaha i Allahovog poslanika alihi salacom svih. Čovjek na dunjaluku voli i druge, voli svoju majku, voli svoga babu, voli svoju suprugu, voli svoga muža, voli svoju djecu, svoju rodbinu, svoje komšije, muslimane. Ali najviše od svih mora da voli Allaha i Allahov poslanik. Kada dođe od majke koja je kod nas na posebnom stepenu zahtjev i on se sukobi sa zahtjevom Allaha, sa naredbom Allaha ili Allahov poslanika alihi salatu wasalam, iskreni vjernik nimalo se ne dvoumi čiji će zahtjev da ispuni. S tim da će svojoj majci uz dužno poštovanje pojasniti zašto njen zahtjev neće ispuniti.
Allah subhanahu wa ta'ala kaže: وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْدَادَ يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ. Ovo je govor nevjernicima. Ima ljudi koji mimo Allaha subhanahu wa ta'ala vole, uzimaju druga božanstva, vole ih kao što vole Allaha. To je govor o nevjernicima. A vjernici: وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ. A što se tiče vjernika, oni najviše vole Allaha. Što se tiče vjernika, oni najviše vole Allaha. Nema tog da voli nekoga više od Allaha subhanahu wa ta'ala, a da je iskren vjernik. Kao što je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam: ثَلَاثٌ مَنْ كُنَّ فِي وَجَدَ بِهِنَّ حَلَاوَةَ الْإِمَانِ. Kod koga se nađu tri osobine, on će osjetiti istinski ljepotu vjeri. Pa na prvom mjestu spomni: أَنْ يَكُونَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَحَبَّ إِلَيْهِ مِمَا سِوَاهُمَا. Da mu Allah i Allahov poslanik budu draži od svega. Uđimo u ovu baštu zaljubljenih. Onih koji najviše vole Allaha subhanahu wa ta'ala. I na tom putu žrtvuju sve. Pa čak i svoje porodice. Ibrahim alihi salatu wasalam. Ibrahim alihi salatu wasalam. Ebul Enbija. Otac svih vjerovjesnika. Svi vjerovjesnici su došli od njega. I svima je naređeno da slijede Ibrahima alihi salatu wasalam. Zbog čega? Zbog čega je Ibrahim alihi salatu wasalam dobio epitet, osobinu Halilu Rahman, prisni prijatelj milostivog? Uđimo u baštu pa da vidimo ko je bio Ibrahim alihi salatu wasalam. Poznato nam je dobro iz njegovog života da nakon mnogih pokušaja da ga odvrate od poziva obožavanja Allaha dželle veala jednog jedinog, na kraju kada su vidjeli da ga ne mogu od toga odvratiti, ne mogu ga pokolebati, makar on bio sam, nisu mogli da ga gledaju među sobom, naložili su mu ogromnu vatru. Spominje se u predanjima da su danima i danima, mjesec dana skupljali i ložili tu vatru. Možeš zamisliti, a? Da prolaziš pored te vatre i gledaš i znaš, tebe će baciti tu. Radi Allahu dina. Radi Allaha je vjeri. A? Hoćeš pokolebati, tebe će za kratko vrijeme, za til čas, nestaćeš. Izgorjet ćeš u potpunosti. Ibrahim alihi salatu wasalam. Mjesec dana su pripremali granje, ložili vatru, pa je došao trenutak da ga bace. Ibrahim alihi salatu wasalam. Prije nego li ga su ga bacili, upitali su: hoćeš li da se povratiš? Ako se povratiš, vratiš se našem milletu, našoj vjeri, našem dinu, ostavit ćemo te. Ne prihvatiš li da se vratiš našem dinu, bacit ćemo te ovako. Pa se nimalo nije dvomio. Jer Allahova ljubav preča mu je i od ljubavi prema samome sebi. Allaha je volio više nego li sebe. Pa je bačio mu vatru i rekao je: hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Dovoljan je meni Allah i divan li je on zaštitnik. Pa je Allah dželle veala rekao: قُلْنَا يَا نَارُ كُونِي بَرْدًا وَسَلَامًا عَلَى إِبْرَاهِيمَ وَأَرَادُوا بِهِ كَيْدًا فَجَعَلْنَاهُمُ الْأَخْسَرِينَ. Pa smo rekli: o vatro, ti budi hladna i spasonosna za Ibrahima. Oni su htjeli njemu spletke da prave, pa smo ih učinili donjim. Zatim Ibrahim alihi wa nabina salatu wasalam dobio je u poznim godinama sina Ismaila. Žena Sara bila mu je nerođenja, druga žena Hađar. Od Hađar je dobio sina Ismaila, pa odmah nakon dolaska tog sina Ismaila na ovaj svijet, Allah dželle veala naređuje mu da ostavi Hađar, svoju ženu i svoga sina Ismaila na opustošenom mjestu, nenaseljenom mjestu, tamo gdje niko nije stanovao, tamo gdje ništa nije rađalo, pa se nimalo nije dvoumio. Allah mu je to naredio. Pa je se okrenuo i otišao od njih. Ostavio ih na današnjem mjestu gdje je danas, dakle, Mekka, gdje je Kaba, Mušarrefa, na najčasnije mjesto. Ostavio. Hađar trčala za njim. Limete trukuna, kome nas to ostavljaš? Nekoliko puta je pitala, da bi na kraju, kada je vidjela da se on ne osvrće ni na nju, ni na njene riječi, upitala je: Allahu amarake bihada, je li ti Allah ovo naredio? Pa je rekao: da. Allah nije to naredio. Pa je Hađar, vjernica, rekla: onda nas Allah neće prepustiti nama samima. Pa Ismail stasa, odrasta, Ibrahim alihi salatu wasalam dolazi, zatiče svoga sina, porastao. Tada ga je Ibrahim najpotrebniji u punim godinama.
Pa Allah dželle velala naređuje Ibrahimu još mnogo teže od prethodnog. Naređuje Ibrahimu da svoga sina Ismaila prinese kao žrtvu, da zakolje svoga sina. Prije svega, rastao se, otišao, ostavio ženu i dijete. Ostavio ženu s kojom je proživio svoj životni vijek. Svoga djeteta nije se ni nagledao, ostao ženjan. Vratio se, zatekao ga, odrastao, pomaže mu u poslovima. I Allah dželle ve alea traži od njega da ga zakolje, da ga prinese kao žrtvu. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, govori o tome, pa kaže فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ سَعْيَ, kada je odrastao toliko da mu se, da mu može pomagati, قَالَ يَا بُنَيَّ إِنِّي أَرَى فِي الْمَنَامِ أَنِّي أَذْبَحُكَ فَانْظُرْ مَاذَا تَرَى. O sinko moj, ja sam vidio u snu, naređuje mi se u snu da te zakoljim. Pa vidi kako ćeš postupiti, šta ćeš uraditi. Pa kaže sin Ismail, vjernik, od oca vjernika, muvahida, i muvahid, kaže ja abeti fa'al ma tu'ma se teđidu ni inša Allahu min sabir. O babuka moj, radi ono što se naređuje, ti ćeš me naći da sam strpljiv. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala falamma aslama wa tallahu liljabin wa nadajnahu ayya Ibrahim ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin inna hadha lahuwa al-bala'u al-mubin wa fadaynahu bidhibhin 'azim wa tarakna 'alayhi fil akhirin salamun 'alayka. Pa kada su se oba dvojica predali toj naredbi i odlučili bez pogovora sprovesti tu naredbu, i kada ga je Ibrahim položio na tle da zakolje svoga sina, jedinka, mi smo ga dozvali, o Ibrahim, ti si se odazvao u snu, odazvao se naredbi u snu. Mi na ovakav način nagrađujemo dobročinitelje, one koji se odazivaju, ne vidi nas, odazivaju se našim naredbama. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala iskupio Ismaila, koje je bilo teško iskušenje, iskupio Ismaila sa kurbanom i ostavio spomen njihov u kasnijim generacijama. Evo do dan danas, do sudnjega dana spominjat će se, pa neka je selam na Ibrahima. Zato, nakon toga, kažu islamski učenjaci, Allah subhanahu wa ta'ala je rekao وَتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَهِمَ خَلِيلًا. Nakon toga Allah je uzeo Ibrahima za halila, za prisnog prijatelja, nakon ovog događaja. Allah subhanahu wa ta'ala uzeo Ibrahima za prisnog prijatelja. To se ne može lahko postići. U ovoj bašći naći ćeš i čovjeka koji nije bio vjerovjesnik, nije bio poslanik, ali je bio odmah nakon njih. Ebu Bekr radijallahu ta'ala. Toliko je žrtvovao sebe, svoj imetak, svoju porodicu. Tako je bio jake vjere da je Allahov poslanik alihi sallam i drugi da su govorili kada bi se na jedan tas vage stavio iman Ebu Bekra, a na drugi tas vage iman cijelog ummeta Muhammeda alihi sallam, prevagnuo bi iman Ebu Bekra, prevagnuo bi tas sa imanom Ebu Bekra. Najbolje opisuju riječi Allahov poslanika alihi sallam o njegovoj žrtvi, koliko se žrtvovao za Allaha i Allahov poslanika, toliko da ga je Allahov poslanik alejhi selam skoro uzeo za halila, pa je rekao kada bih nekoga uzimao za prisnog prijatelja, onda bi uzeo Ebu Bekra. Kada bi nekoga od ljudi uzimao za prisnog prijatelja, uzimao bi Ebu Bekra. Nakon njega Omer radijallahu ta'ala, poznato nam je koliko su se takmičili Omer, koliko se mi takmičimo. Koga mi uzimamo za uzora, s kim se mi na dunjavu podružimo kako bismo popravili svoju ljubav prema Allahu i Allahovom poslaniku alejhi selam. S kim to jačamo svoj iman? Ebu Bekr i Omer radijallahu ta'ala anhuma stalno su se natjecali. Pa vam je poznat slučaj, prije nego li je Ebu Bekr radijallahu ta'ala postao halifa, obilazio je jednu staricu nakon sabah namaza. Nakon sabah namaza stalno je odlazio u jednu trošnu kućicu. Obilazio staricu, tamo se nalazila starica, žena slijepa. Pa ju je čistio, tu sobicu, njenu kućicu pospremio i hranu joj pripremio. Omer radijallahu ta'ala zainteresovalo. Ebu Bekr što čini, sigurno čini dobro. Šta li to odlazi, kome li to odlazi i čini tamo? Pa je otišao i vidio kome odlazi Ebu Bekr.
šta radi. Pa kada je Ebu Bekr radijallahu ta'ala postao halifa, prvi dan, odmah prvi dan, Omer radijallahu ta'ala požurio, kada je sad on halifa postao, nema on vremena za jednu staricu, idem sad ja, da ja činim to. Kada je došao, sve pod konac. Sve počišćeno, hrana na stolu. Kaže, otkuda sad ovo? Posle sabaha je taj trebao da dođe, otkuda sad ovo? Majko koji je dolazio, kaže, vjerovatno isti onaj mladić, ali je sada došao prije sabaha. Sada je došao prije sabaha, nije čekao sabaha. Pa Allahov poslanik, alejhi selam, postiče na udjeljivanje. Omer donosi pola imetka, pola svog imetka, a nije lako, rastaviti se. Od pola imetka donosi i za njega dolazi Ebu Bekr i donosi sav svoj imetak. Kaže, nikada te neću preteći. Ali Omer radijallahu ta'ala, kada bi učio Allahove riječi, znao bi cijelu noć učiti jedan kur'anski ajet, ponavljati i plakati. Jedan kur'anski ajet znao je učiti cijelu noć, ponavljati i plakati toliko da bi se razbolio, pa bi ga ashabi obilazili. Kaže Alkana ibn Abi Šeddad, jednog jutra, dok nas je Omer predvodio u namazu, čuli smo kako plače, kako grca. Njegovo grcanje čulo se do najzadnjeg safa. Pa je učio innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamu. Ja svoju tugu i svoj jad iznosim pred Allaha subhanahu wa ta'ala i znam o Allahu ono što vi ne znate. I mi svoju tugu i svoj jad iznosimo pred Allaha subhanahu wa ta'ala za naša gruba srca. Što ne uzimamo ili rijetko malo uzimamo pouke iz života ovih velikana. Od pokazatelja iskrene ljubavi jeste nestrpljivo iščekivanje susreta sa voljenim. Razmišljanje stalno o tom susretu. Nemoguće je da tvrdiš, da tvrdim, da tvrdi, da voli Allaha, Allahov poslanika, alihi salacom, a da stalno ne pričamo o susretu sa Allahom. Da stalno ne pričamo o susretu sa Allahovim poslanikom, alihi salacom. Da ne priželjkujemo susret s njima, već neka još. Da se naživim i da nadživim drugim. Nemoguće, vjernik iščekuje što prije, sada bi, ovog trenutka da se susretne sa svojim gospodarom, da se susretne sa Allahovim poslanikom alihi salatu sa Malik ibn Dinar, rahimahullahu ta'ala, kaže, znak iskrene ljubavi prema Allahu jeste i njegovo neprestano spominjanje, jer onaj koji voli nešto, to stalno spominje, o tome stalno priča. Onaj koji tvrdi da voli Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, taj stalno razmišlja o njemu, taj ga sanja. Stalno razmišlja o njemu, stalno spominje susret s njim. Dao bi sve da bude u njegovom društvu, ma dao bi sve samo da ga vidi. Jer da nije bilo Allahov poslanika alejhi selam, mi ne bismo znali za Allah. Da nije bilo Allahov poslanika alejhi selam, pri nama ne bi bilo imana. Da nije bilo Allahov poslanika Muhammeda Mustafa alejhi salatu ve selam, umirali bismo u nevjerstvu. Odlazili bismo Allahu subhanahu wa ta'ala kao nevjernici. On nam je ukazao pravi put koji vodi do Allaha i Allahovog zadovoljstva. On nas je podstaknuo na džennet. On nam je ukazao na sve šeitanske spletke. On nas je upozorio na džehennem. On je žudio za nama da nas vidi. Muhammed alihi sallam žudio za nama da nas vidi. Da. Priželjkivao da nas vidi. Koji nismo živjeli s njim u njegovo vrijeme, a vjerujemo u njega. Pa je rekao Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: "Vodittu anni laqitu ikhwani alladhina amanu bi wa lam yarawni." Želim, priželjkujem da vidim svoju braću koji vjeruju u mene, a ne vide. Pa koliko mi žudimo za njim? Koliko mi spominjemo susret s njim? Koliko se mi pripremamo na istinski način da budemo u društvu poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam? Poslušaj o ovoj bašti zaljubljenih. Thauban, radijallahu ta'ala, sluga i štićenik Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, mnogo ga je volio. Mnogo je volio Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Bio je nestrpljiv. Kada se odvoji malo, ne može da se smiri dok ne dođe i dok ne vidi Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Jednog dana je došao, sav u licu propao. Na njegovom licu primjećivala se žalost. Lice promijenilo boju. Sav izmršao. Pa ga pita Allahu poslanika alejhi selam, Malik, ja Thauban, šta ti je Thauban? Šta se desilo s tobom? Pa kaže Thauban radijallahu ta'ala, nisam bolestan, niti me je pogodila neka druga nedaća. Ali Allahu poslanice, ne mogu da se smirim, ne mogu da budem daleko od tebe, da budem rastavljen od tebe. Stalno razmišljam o tebi.
pa moram da dođem da te vidim, ali se sjetim smrti, ali se sjetim ahireta. Ti ćeš na sudnjem danu u džennetu biti uzdignut na najvisočije deređe, bit ćeš zajedno sa vjerovjesnicima, poslanicima, a ja, ako i uđem u džennet, ja ću biti negdje dole, neću te viđati. Ako ne uđem u džennet, to te neću vidjeti nikad. To te neću vidjeti nikad. Pa je tada Allah dželle veala objavio riječi: وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. Oni koji budu pokorni Allahu i poslaniku, oni će biti sa onima kojima je Allah ukazao svoje blagodati, s vjerovjesnicima, iskrenim šehidima i dobrim, a prelijepili su oni društvo. U ovoj bašči pronaći ćeš i Zejda ibn Haritha, radi Allahu ta'ala. Ko je bio Zejd ibn Haris? Osoba niskog rasta, tamne puti, slomljenog nosa. Bio je sluga, ali je bio sluga Allahu poslanika alihi salatu wasalam. Imao je poseban nadimak koji odiše ljubavlju. Imao je nadimak hibbu Rasulillah, miljenika Allahov poslanika alihi salatu wasalam. Toliko ga je Allahov poslanik volio i zavolio da mu je dao nadimak hibbu Rasulillah, miljenik Allahov poslanika alihi salatu wasalam. Kako je zadobio taj nadimak? Kako je, šta je radio da ga Allahov poslanik alihi salatu wasalam toliko voli? Dođi pa da čuješ. Kada su Zejdov babo Jamidža saznali za Zejda da je u Mekki, što je bio sluga, rob, otkupljen, da je u Mekki, otišli su i da je kod Allahov poslanika alejhi selam, otišli su do vjerovjesnika i rekli: daj nam naše dijete, dozvoli nam da otkupimo svoje dijete od tebe, ti si plemenit, pa dozvoli nam da to otkupimo. Pa kaže: dunekum Zejd, pustite Zejda, neka Zejd izabere, ako izabere vas da ide s vama, da mene ostavi, onda nećete mi dati ništa, nema potrebe da ga otkupujete od mene, ja vam ga dajem. Ali ako izabere mene, onda nema te otkupnine, nema tog imetka kojeg bi ja uzeo da se rastavim od onoga koji je izabrao mene. Pa su babo Zejdov i Jamidža požurili do Zejda da mu saopšte, očekivali da će Zejd izabrati njih. Požurili su da ga obavijeste o riječima Allahov poslanika, ali ne moraju ništa da daju za njega, ide s njima. Pa kada je čuo šta mu nude kao izbor, rekao je Zejd ibn Harith svoje poznate riječi. Pa je rekao: ma ene billadhi akhtaru alike ahadan ya Rasulullah, entel abu wal am, entel abu wal am. Nema toga koga bi ja izabrao nad tobom, Allahov poslanik. Ti si moj babo i amđa. Ti si moj i babo i amđa. Nakon ovih riječi Allahov poslanik alihi salatu sam ga je nazvao hibbu Rasulillah, miljenik Allahov poslanika alihi salatu wasalam. Od pokazatelja iskrene ljubavi jeste i ostavljanje svega što te okupira od voljenog. Ostavljanje svega što te udaljava od voljenog. Odbacivanje svega od sebe što te prekida od voljenog. Poslušaj ove riječi Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Zasigurno koji ih sprovede u svome životu, ući će u vrtove bašće zaljubljenih. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: izhed fi dunya yuhibbuka Allah, wazhed fi ma inda an-nas yuhibbuka an-nas. Budi skroman na dunjaluku, budi zahid na dunjaluku, budi skroman na dunjaluku pa će te zavoljeti Allah. I budi skroman prema onome što ljudi imaju u svojim rukama, pa će te voljeti i ljudi. Nemoj žuditi za onim što oni imaju u svojim rukama, već budi skroman prema tome, pa će oni te voljeti. Ovdje je skromnost, kao što nam je poznato, ne znači da čovjek nema ništa od dunjaluka, da prosi, ne. Ako naša ruka ne može biti gornja, da daje, ne smije da bude ni donja. Svakog muslimana treba da krasi tri kapi. Kap, suze radi Allaha, kap krvi koju dadne radi Allaha i kap znoja koju pusti u sticanju obskrbe na halal način radi Allaha dželle ve ala,
Nema dakle prošenja. Ako ne možemo da budemo oni koji daju, ne smijemo ni biti oni koji prose. Pa skroman na dunjalku znači biti ne da ne posjeduješ ništa od dunjalka, već da tebe dunjalk ne posjeduje. Skroman i zahid na dunjalku ne znači biti da nemaš ništa od dunjalka, već zahid skroman jeste dakle onaj koji ima dunjalk, ali dakle nije dunjalk okupirao njegovo srce. Budi skroman na dunjalku pa ćete voljeti Allah. Ashab koji je primijenio ovaj hadis u svome životu je bio i Ebu Zer al-Gifari radijallahu ta'ala. Ebu Zer koji je bio od primjera ashaba koji su dosljedno slijedili Allahovog poslanika alihi salatu u svemu pa i ovome. Kada je bila bitka na Tebuku, dobro vam je poznato da je bilo stanje nestašice. Nije imao ko da opremi vojsku. Pa je Osman radijallahu ta'ala nekoliko puta opremao. Međutim, opet je to bio nedovoljan broj da se opremi deva. Pa su mnogi išli pješice. Neki koji su imali svoje deve, svoje jahalice, odlazili su s njima. Ebu Zer radijallahu ta'ala ne imao neku jahalicu koja ih hoće i neće. Krenje pa stane. Allahov poslanik alihi salacom krenuo sa ostalim ashabima i otišao po odmaka. Ebu Zer krene pa stane, I ostavi svoju jahalicu po strani. I mi bismo ostavili, ali ostali bismo i mi s njom. Poslanik alejhi selam otišao, nema šanse da ga stignem, to zatražim da s nekim sjednem, da se mijenjam. Ali Ebu Zer radijallahu ta'ala nije bio takav. Ostavio jahalicu, odmor se dobro živa bila, vrati se po tebe. Pa je trčao za Allahovim poslanikom alejhi selam, trčao da ga stigne. Na jednom od svojih odmaranja Allahov poslanik alejhi selam kada je odmarao, sjedio sa ashabima, ugleda neko ide, neko trči, prašina se vije za njim. Pa kada je primijetio da je riječ o Ebu Zer, da je to Ebu Zer, rekao jerhamhullah. Allah mu se smilovao, jemši vahde, wa yamutu vahde, wa yub'athu vahde. Sam hodi, sam će umrijeti i sam će biti proživljen. Pa Ebu Zer radijallahu ta'ala, nakon što se povukao od dunjaluka, koliko mu je bilo potrebno, imao pri sebi, povukao se kada je vidio kako se drugi odaju dunjaluku, zamrzio je i dunjaluk i ljude, pa se odvojio i živio na domak Medine u mjestu zvanom Redda. I tu živio je sa sluškinom. Nakon određenih godina preselio je sam u toj kući. Pa Abdullah ibn Mas'ud kada se vraćao iz Iraka, prolazio sa karavanom, izašla je ta sluškinja i rekla: dođite i klanjajte dženazu svome ahbabu, svome prijatelju. Preselila je. Abdullah ibn Mas'ud nije znao o kome je riječ, pa kada ga je vidio, položenog, zaplakao je i rekao, istina je rekao Allahov poslanik. Jemši vahde, wa yamutu vahde, wa yub'athu vahde. Sam je hodao, evo sam je umro i sam će biti proživljen. Kada je upitan Ebul Husein ibn Malik šta je znak iskrene ljubavi prema Allahu, ili inače šta je znak iskrene ljubavi, rekao je prelijepe riječi. Da ostaviš ono što voliš radi onoga koga više voliš. Pa ostaviš ono što voliš radi onoga koga više voliš. Od pokazatelja iskrene ljubavi jeste da se vjernik priprema za susret sa svojim voljenim. Neprestano iščekuje susret s njim. Pa kada se sretne, onda ga stid i strahopoštovanje opuzima. Zato naš miljenik poslanik Muhammed alihi salavcom, kada bi stao pred svoga gospodara u namaz, bio bi skrušen. Kada bi zaučio ezan, više nikoga ne bi poznavao. Promijenilo bi se njegovo stanje. Stojao je toliko dugo na namazu da su mu pete počele da pucaju. Pa kada bi bio upitan za razlog svega toga, govorio bi: afala akunu abdan shakura, afala akunu abdan shakura. Zar da ne budem Allahu zahvalan rob? Poznat vam je slučaj koga prenosi Huzejfa radijallahu ta'ala kada je klanjao sa Allahom i poslanikom alejhi selam noćni namaz. Kaže, stalo sam, zanetio sam za njim, pa je počeo da uči suru Al-Baqara. Pa učio, rekao sam, staće do 100. ajeta pa će otići na ruku, pa je prošao 100. ajeta. Pa sam rekao, doće do polovine, do 143. ajeta, do polovine Bekare, pa će otići na ruku, prepolovit će suru. Pa je otišao dalje, pa je završio suru Al-Baqara, pa je otišao na suru An-Nisa, pa je završio suru An-Nisa, pa vratio se, proučio suru Al-Imran na jednom rekatu. I
kad god bi proučio ajet koji govori o Allahu, o tesbihu gdje se slavi i veliča Allah subhanahu wa ta'ala, slavio bi veličao Allah subhanahu wa ta'ala, govorio bi subhanallah. Kada bi prošao pored ajeta, proučio ajete koji govore o džennetu, molio je Allah subhanahu wa ta'ala za džennet. Kada bi proučio ajete koji govore o džahnemu, utjecao se Allah subhanahu wa ta'ala od džahnema. Govorio bi, ja Bilal, aqimi salat, erihna biha. O Bilale, prouči kamet za namaz, odmori nas njime. Ne kao što danas mnogi kažu, odmori nas od njega. Danas većina muslimana dolazi u džamiju, ne da klanja, već da otklanja, da se riješi. Poslanik alejhi salatu vesselam odmarao se u namazu. Rekao je, kao što većina nas kaže, hubbibe ilayya min dunyakum an nisa'u at-tayyib. Meni je od vašeg dunjalka učinjeno dragim žene i miris. Vađujemet kurnetu ajmini fissala, ali slast moga oka. Moj rahat, moj poseban doživljaj jeste u namazu. Naš miljenik, poslanik Muhammed alejhi selam odmarao se u namazu. Njegovi ashabi odmarali se u namazu. Zbog čega? Zato što se nisu mogli zasjetiti govora Allaha subhanahu wa ta'ala. Zbog čega su se odmarali u namazu? Zato što su njihova srca bila čista od zlobe, zavisti, mržnje, zijeta drugi, neposlušnosti roditelja, neposlušnosti rodbine. Zašto su se odmarali u namazu? Zato što su živjeli za uzdizanje Allahove dželle vala riječi. Zašto su se odmarali u namazu? Brojna pitanja, sveobuhvatan odgovor jeste zato što su iskreno voljeli Allaha i Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala kaže, čije oko osjeti slast u namazu, čije oko i ko bude uživao u namazu, taj će osjetiti blizinu svoga gospodara i na dunjaluku i na ahiretu. Kao što rekoh neki dan, nema nikoga, draga braćo i sestre, sličnog nama. Ako budemo iskreni, Allahovi robovi, nema toga ko nam je sličan. Moraš otići kod gradonačelnika, kod ovog ili onog, najaviti se, uzeti termin, 7, 10, 2 sedmice. Moraš doći u tačno vrijeme, ako zakasniš, nema ništa od termina. Možda neko bio prije tebe, uzeo ti nekoliko, jeli vremena, pa on gleda na sat, mogu te primiti 10, 15 minuta u vrh glavi. Doći, ulaziš kod vladara svih vladara kad ti hoćeš. Ulaziš kod Allaha dželle ve'ala. Možeš da uđeš kod kog ti hoćeš. Nema stražara, nema telefonskih poziva, nema sekretarica i ostalo. Ulaziš kad hoćeš i ostaješ koliko god ti hoćeš. Od tebe zavisi koliko će trajati tvoja posjeta. Vladaru svih vladara. Zato nam niko nije sličan. Nemojmo se žaliti na teško stanje. Imamo namaz, imamo svoga gospodara. Imamo svoga gospodara u namazu. Od pokazatelja iskrene ljubavi jeste i trepeljenje srca, njegova uznemirenost, plač oka kada se spomene ime voljeno. Onaj koji tvrdi da voli Allaha subhanahu wa ta'ala i Allahovog poslanika, ne može tek tako lahko spominjati Allaha i Allahovog poslanika. Ili kada se u njegovom prisustvu spomene Allah ili Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam. Kao što kaže Jalla wa'ala u suri Al-Anfal, innama al-mu'minuna alladhina idha dukira Allahu wajilat qulubuhum. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلِيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِمَانًا وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. Samo su vjernici, oni koji uče arapski jezik, znaju dakle da je ovdje upotrebljena čestica innema, a innema tufidu al-hasr. Jel, innema ova čestica ima značenje ograničenja. Samo su pravi vjernici, oni kada se spomene Allah, njihova srca se uznemiri, zatrepere. I kada se čitaju im njegovi ajati, njihov se iman povećava i oni se samo na svoga gospodara oslanjaju. Onima koji su se privezali za dunjaluk, koji žive za dunjaluk, kada se spominje dunjaluk, ogromna svota i put kako doći do njega, oči im zablistaju, lica se nasmiju. Kažu, hajde, kada ćemo krenuti u akciju da dođemo do tog imetka? Pa mi smo preći kada se spomene Allah i Allahov poslanik, da naše oči zablistaju, da naše srce se uznemiri. Poslušajte onome koji je posebno volio Allahov poslanika, alihi salatu wasalam, Bilal ibn Rabah, koji je volio Allahov poslanika, alihi salatu wasalam, više od svoga babe i svoje majke, više od svoje porodice, ostavio Abesiniju, ostao kod Allahov poslanika, alihi salatu wasalam. Volio ga je mnogo, neopisivo, svaki dan se susretao s njim, učio mu ezan, pozivao na namaz kojeg je on predvodio Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, pa kada je preselio,
Allahov poslanika alihi salatu wasalam, adlemeti dunja. Dunjaluk je postao taman, mračan, za mnoge ashabe, za sve ashabe, pa i za njega. Bilala, radijallahu ta'ala, nije mogao da prihvati tu vijest, kao i mnogi ashabi. Pa je odbio da uči ezan bilo kome. Nakon smrti Allahov poslanika alihi salatu. Prvi ezan, tražen od njega, dolazi Ebu Bekr, radijallahu ta'ala, da predvodi u namazu. Treba da se uči ezan za podne namaz i uči Bilal. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ašhadu an la ilaha illallah, ašhadu an la ilaha illallah. Pa se onda okreće prema sobi Allahu poslanika alihi salatu wasalam i zna da ga tamo nema. Zna da njegove plemenite ruke neće odgrnuti zastor i izaći iz te sobe. Pa prestaje, ne može dalje da uči ezan. Pada na koljena i kaže, tražite sebi drugog muezina. Ja nikada nakon Allahovog poslanika alihi salatu wasalam više neću učiti ezan. Prolaze dan, prolaze godine, dolazi Omer radijallahu ta'ala za halifu, nastupaju velika osvajanja, odlazi Omer radijallahu ta'ala u Šam, odlazi da primi ključeve Bejtul Maktisa, skupljaju se ashabi u Bejtul Maktisu, dolazi Omer radijallahu ta'ala da preuzme Bejtul Maktisa, postane da se vrati u ruke muslimana, pa iskupljaju se ashabi, učesnici Bedra, učesnici Uhuda, iščekuju, iskupljaju se u Mešćidu Laksa, među njima i Bilal. Pa Omer radijallahu ta'ala prilazi Bilal i kaže, ja Bilal, es'elu kebila, en tu erzinele. O Bilale, molim te, ima Allaha da nam proučiš ezan za podnje namaz. Kaže, afini ja ne bilo. Izvini, oprosti me, mogu. Znaš. Kaže, es'elke ja bila, en tu zekirena, a ja me ula, na Rasulillahi, sallallahu alaihi sallam. Molim te u ime Allaha, Bilale, da nas posjetiš na prve dane sa Allahovim poslanikom, alihi salatu wasalam. Pa uči Bilal ezan, međutim, njegov ezan nadjačavaju Omerov plač i plač ostalih ashaba. Od pokazatelja iskrene ljubavi prema voljenom jeste i taj da se na putu ostvarenja, postizanja i čuvanja te ljubavi sve žrtvuje, makoliko ono bilo vrijedno. Dunjaluk sprem ljubavi Allaha i Allahov poslanika alihi salavcom kod nas vjernika ne bi trebao ništa da vrijedi. Šta smo, dragi moj brate i sestro, izgubili od dunjaluka ako sutra na sudnjem danu nađemo Allaha subhanahu wa ta'ala uz nas i Allahov poslanika alihi salavcom? I šta smo to dobili i šta to imamo ako sutra nađemo Allaha subhanahu wa ta'ala na drugoj strani, ne bude uz nas? Ne bude uz nas Allahov poslanika alihi salatu veselam. Suhejb al-Rumi, poznati plemeniti ashab Allahov poslanika alihi salatu veselam, ne opisio, mnogo ga volio, a sve jedan ashab je mnogo volio Allahov poslanika alihi salatu veselam. Sve jedan priželjkivao njegovu blizinu, jer je on njih mnogo volio. Suhejb al-Rumi bio je od prvih ashaba, još iz kuće Arkama ibn Arkama, njegovi prvi dan Islama potiču. Mnogo je volio Allahov poslanika alihi salatu, pa kada je saznao za hidru Allahov poslanika alihi salatu, priželjkivao je da i on bude sa poslanikom alihi salatu sam Ebu Bekrom. Međutim, Allah je odlučio da ide poslanik Ebu Bekr. Pa nakon što su oni otišli, Suhejb se sprema da ide za Allahovim poslanikom alihi salatu odmah, pa ga mušrici u tome onemogućavaju. Pa nekako uspijeva da pobjegne od mušrika, ali ne predaju se, šalju potjernicu za njim. A kada je došla potjernica na domak Suhejba, Suhejb se okreće i doziva ih prodornim glasom i kaže, u skupinu Kurejšija, vi dobro znate da sam ja najbolji strijelac među Arapima. I neće nijedan od vas meni prići sve dok ove strijele i stobolca ne potrošim u vas. I sve dok ovu svoju sablju ne polomim od vas. Pa ako ćete pristiti. Ako hoćete da majka zaplače za vama, slobodno pristup. A ako hoćete, ja ću vam ukazati na moj imetak gdje sam ga ostavio. Na mjesto gdje sam ostavio svoj imetak, uzmite ga, pustite mene da ja idem za voljenim poslanikom Muhammedova alihi salatu zemlju. A ako hoćete pristup, pa robovi dinara i dirhama, bitno im je da dođu do toga
pitali su za mjesto njegovog imetka, obavijestio ih je i on je nastavio hidžru za Allahom poslanikom alihi salatom. Stigao je, sustigao Allahov poslanika alihi salatom u Kubalu, kako sjedi sa svojim ashabima, pa kada ga je vidio Allahov poslanika alihi salatom, a obavješten je vahjom, šta je uradio Suhejb Rumi, rekao je rebihal bej'u Eba Jahja, rebihal bej'u Eba Jahja, uspjela je tvoja trgovina o Ebu Jahja. Uspjela je tvoja trgovina u Ebu Jahja, dao si svoj imetak da činiš hidžru za voljenim poslanikom Muhammedom alihi salatu wasalam. I od pokazatelja iskrene ljubavi prema Allahu i Allahom poslaniku jeste dosljedno slijedjenje Muhammeda alihi salatu wasalam i onoga sa čime je on došao. Dosljedno slijedjenje onoga sa čime je došao Allahov poslanik alihi salatu wasalam. Da tvrdimo da volimo Allahov poslanika alihi salatu wasalam, a postupamo nekako drugačije, suprotno, nemoguće. Ta'sir rasule wa ante tedda'i hubbehu inna dhalike fil qiyasi bagiju, lav kunte sadiqan la ta'tehu inna muhibbe, limen yuhibbul mutiju, kako kaže pjesnik. Činiš nepokornost poslaniku, a tvrdiš da ga voliš. To nije u skladu sa razumom. Da si iskreno svojoj tvrdnji, ti bi mu se pokoravao, jer onaj koji voli onoga koga voli, njemu se i pokorava. Pa prvi ajet koji sam spomenuo, s kojim ako Bog da završavam, jesu riječi Allaha subhanahu wa ta'ala: قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. Reci, ako tvrdite da Allaha volite, onda mene slijedite, pa će i Allah vas zavoljati i grijehe vam oprostiti, jer doista je Allah onaj koji mnogo prašta i koji je milosti. Kaže Ibn Kathir, rahimahullahu ta'ala, u tefsiru ovoga ajeta, ovaj ajet je hakim, ovaj ajet je presudan, presuđuje onima koji su iskreni u svojoj tvrdnji i onima koji lažu. Pa kaže, ovaj ajet presuđuje svakom onome koji tvrdi da voli Allaha, a ne slijedi Allahovog poslanika, presuđuje mu da je on lažac, da laže i neće biti iskren u svojoj ljubavi sve dok ne bude slijedio ono sa čime je došao poslanik alejhi selam. Kaže za mahšeri, rahimahullahu ta'ala, onaj koji tvrdi da voli Allaha, a suprotstavlja se sunnetu Allahovog poslanika alejhi salatu wasalam, taj je lažac. Ne kažemo mi, Allahova knjiga kaže, Allahova knjiga potvrđuje njegovu laž, pa kaže, ako vidiš nekoga da spominje Allahovu ljubav, kako voli Allaha, kako izgara za Allahom i Allahovim poslanikom, a pri tome udara rukama, pri tome igra i pleše i pjeva, kažem da nema ni malo sumnje da taj ne zna niti šta je ljubav, niti zna za Allaha i Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam. Allah subhanahu wa ta'ala, molim da ovo nekoliko riječi koje sam kazao i koje ste čuli budu dokaz za nas, a ne protiv nas. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas podrži na ovom putu postizanja iskrene, istinske ljubavi prema njemu, Allahu subhanahu wa ta'ala, njegovom poslaniku i njegovom dinu. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas učini njegovim iskrenim robovima, iskrenim sljedbenicima njegovog poslanika Muhammeda alihi salacom, da nas učvrsti na dunjalku i da nas, ako Bog da, sutra učvrsti na ahiretu, da nas počasti gledanjem na njegovo plemenito lice, da nas počasti društvom vjerovjesnika, iskrenih šehida i dobrih i predivno li su oni društvi. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da opusti meni, vama, mojim vašim roditeljima, mojim vašim porucama i svim vjernicima muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabina Muhammadu ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum. Molim Allaha tebaraka wa ta'ala za milost i opost. I što reći, draga moja braćo, posle ovako lijepog predavanja, osim da kažemo alhamdulillah, hvala dragom Allahu koji nam je olakšao ovaj večerašnji skup, da se zahvalimo zatim našem dragom bratu i profesoru Hajrudinu Ahmetoviću na ovim lijepim vasijetima, nasihatima, oporukama koje nam prenosi od poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Jer kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam: innama al-ulama warasatul anbiya, zaista su učeni ljudi oni kojima je Allah tebareke ve teala dao znanje nasljednici poslanika. Nije im poslanik ostavio, draga moja braćo, niti dinar, niti dirhem.
ali im je ostavio ovo znanje i svima nama, koje ako budemo praktikovali i pridržavali se njega, Allah će nas uzdići do najvećih visina. A ako se budemo odrekli i stavili na stranu Allahovo tebareke ve taala znanje i svjetlo, Allah će nas učiniti da budemo najponiženiji. A zatim, draga moja braćo, na kraju, ma dhannukum bi rabbil alamin, kakvo imate mišljenje o gospodaru Allahu tebareke ve taala posle svega onoga što ste čuli večeras, posle svih blagodati koje vam je Allah tebareke ve taala dao, kakvo vam je mišljenje? Svako nek da odgovor sam sebi. Da li smo od onih koji rade ono što je Allah naredio, koji obavljaju namaz, koji daju zekat, koji poste Ramazan, koji održavaju odbinske vede, koji naređuju na dobro odvraćaj od zla? Ma dhannukum bi nabijikum, kako vam je mišljenje o poslaniku sallallahu alejhi ve selleme? Da li ga slijedimo ili slijedimo nekog drugog? Hoćete li, braćo, da znate da li vas Allah voli i da li volite Allah? Poslušajmo ovaj ajet i sa ovim ćemo završiti, draga moja braćo. Kaže Allah tebarake wa ta'ala, kul in kuntum tuhibbun Allah. Reci, ako kažete da volite Allah, šta treba da radimo? Kaže Allah, kul in kuntum tuhibbun Allah. Ako kažete da volite Allah, šta da radimo? Kaže, fettebiuni, slijedite koga? Poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Šta je nagrada? Kaže, yuhibbukumullah, Allah će vas zavoliti. Dalje, wa yaghfir lakum dhunubakum, i oprostiti vam vaše grijehe. Innahu huwal ghafurur rahim, a zaista je Allah taj koji prašta i koji je milostiv. Molim Allaha tebareke ve teala da budemo od onih koji slijede, pokoravaju se Allahu i slijede sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da iskoristimo ovu priliku da se zahvalimo predsjedniku kulturnog centra gradu Novom Pazaru, koji je omogućio i olakšao nam ovaj skup, da se zahvalimo svima onima koji su učestvovali u organizaciji ove tribine i da Allah nagradi, braćo, svih vas zajedno, da nas Allah ovako zajedno skupi na bolje mjesto od ovog mjesta, u boljoj kući od ove kuće, u džennetu, sa poslanikom, sa poslanicima, sa ashabima, sa tabeinima, sa najodabranijim Allahovim tebareke ve taala robovima. Na kraju, draga moje braćo, oni koji žele da udijele nešto na Allahovom putu, naša braća iz Puta sredine su napravila tamo jednu sergiju, pa onaj koji hoće da udijeli nešto od onoga što mu je Allah tebareke ve taala dao, ima priliku to da uradi večeras. Wa akhiri da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. I posljednja naša dova je hvala Allahu gospodaru svih svjetova. حضور العين تناديني فدعيني أما ودعيني لتبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني أما طريقي قد وضحا والقلب يسير به فرحا وجهاد متقد وتمن بالعزة قد نضحا. يا لا قومي من نفوس عانقت درب السفال رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال.